Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 7. februar. Prema najnovijim podacima, više od 5000 ljudi poginulo je u razornom zemljotresu koji je pogodio Tursku i Siriju. Više od 24.000 ljudi je povređeno. Urušeno je na hiljade objekata, među kojima i arheološki lokaliteti, tvrđava, džamija, putevi. Evropska komisija je najavila da produžava pomoć Turskoj i Siriji nakon zemljotresa koji je pogodio ove dve zemlje. Strahuje se da je u najvećem zemljotresu i naknadnim potresima u Turskoj i Siriji poginulo više hiljada dece, saopštio je UNICEF. Crveni krst Srbije otvorio je namenski račun za pomoć stanovništvu Turske i Sirije. Evropska unija još ne može da najavi datum sastanka dijaloga na visokom nivou između Beograda i Prištine u Briselu, izjavio je danas Peter Stano, portparol visokog predstavnika za spoljnu politiku Unije. Specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak je putovao u region zbog napretka u dijalogu i da bi jasno stavio do znanja partnerima u Prištini i Beogradu da Evropska unija očekuje napredak. Lajčak je juče posle sastanka s predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i s premijerom takozvanog Kosova Aljbinom Kurtijem na svom Twitter nalogu najavio nastavak razgovora na sastanku na visokom nivou. U cilju modernizacije ubrzanog procesa upisa i promjene podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava, Ministarstvo poljoprivrede je pokrenulo proces uvođenja registrovanih gazdinstava u elektronski sistem e-agrar. Preduslov za to je identifikacioni broj pomoću kojeg će se prijavljivati na e-platformu, a kako bi pomogli poljoprivrednicima u izdavanju istog. Savjetodavci iz Poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica ponovo su danas bili u Staroj Pazovi u sali za venčanje u zgradi opštine. Prilikom njihovih dolazaka prošle nedelje bilo je veliko interesovanje poljoprivrednih proizvođača. Poljoprivredna stručna služba iz Sremske Mitrovice ima dugogodišnju saradnju sa opštinom Stara Pazova, a u planu da budu i na ovom terenu je u četvrtak 9. februara, također od 9 do 13 časova. U susret otvaranju aplikacije e-agrar obaveštavaju se stočari da je potrebno elektronsko prijavljivanje vlasnika i držalaca životinja radi ostvarivanja prava na državne subvencije preko portala Elektronska uprava. Vlasnici životinja su u obavezi da redovno prijavljuju svaku promjenu brojnog stanja životinja na svom gazdinstvu nadležnoj veterinarskoj službi u skladu sa zakonom i podzakonskim aktima, najkasnije do 15. marta, radi ažuriranja podataka u centralnoj bazi. Sva prava u vezi subvencija stočari će u buduće moći da ostvare samo u slučaju tačnih i kompletnih podataka iz centralne baze Uprave za veterinu. Sutra svi predškolci i učenici prvog i drugog razreda osnovnih škola Staropazovačke opštine učestvovaće u školskoj smotri u okviru takmičenja Pažljivkova smotra. Ovo takmičenje koje tradicionalno već godinama organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja ima za cilj da deca kroz druženje i igru lakše i brže usvoje nova znanja iz ove veoma značajne oblasti. Lokalna agencija za bezbednost saobraćaja u svom radu najviše pažnje posvećuje najmlađim učesnicima u saobraćaju i ovo je njihova prva ovogodišnja akcija kojom će biti obuhvaćeno 632 učenika prvog razreda, 597 učenika drugog razreda i 683 predškolaca u svim mestima opštine Stara Pazova. Najuspešniji će se plasirati na sledeći nivo takmičenja koje se održava početkom marta. Kako Elektroprivreda Srbije najavljuje, u sredu 8. februara od 9 do 10 časova bez struje ostaju potrošači u Vojki ulici Nikole Pašića i to od brojeva 41, odnosno 46, pa do kraja ulice. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo ATP turnira u argentinskoj Kordobi, pošto je noćas u prvom kolu pobedio Peruanca Juana Pabla Varillasa 7-6, 7-3, 6-3.
Lajović je u drugom kolu turnira u Kordobi igrati protiv Španca Alberta Ramosa Vinolasa, koji je bio slobodan u prvom kolu. Španac je 54. teniser sveta, dok je Lajović 89. na ATP listi. Srpski i španski teniser odigrali su 4 meča u karijeri, a rezultat u pobedama je 2-2. ATP turnir u Kordobi igra se za nagradni fond od 642.735 američkih dolara. Sutra ujutru umeren i jak mraz, po kotlinama magla. U toku dana umereno do potpuno oblačno na severozapadu, zapadu i jugozapadu uz provejavanje snega. Vetar slab, severni i severoistočni, uveče u skretanju na istočni i jugoistočni pravac. Ujutru od minus 10 do minus 5, tokom dana do 2 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno veče.